disciplinama takmiče mladi umetnici. Znači, 17. takmičenje Petar Konjević u Beogradu se održava. Takmičiće se u disciplinama klavir, solo, pevanje, flauta, klarinet i truba. 250 takmičara iz cele Evrope, međunarodni žiri iz Norveške, Holandije, Rusije, Bugarske i Makedonije. Očekujemo da će biti lepo i uspešno, a takmičenje se održava u salama naših muzičkih škola Vučković, Stanković, Konjović, Lisinski i Slavenski. Tako da očekujemo da će mnogi mladi koji budu osvojili nagrade i budu laureati na ovom takmičenju ove godine nastaviti svoju karijeru kao i sa prethodnih takmičenja. Vi ste idealan gost za kratak termin. Mnogo vam hvala. Sve ste rekli. Ja ću vas samo zamoliti da nam predstavite i naše današnje još dve gošće na klaviru i na violini je mlada umetnica. Evo, mlada umetnica koja je bila među najmlađima prošle godine, osvojila je nagradu. Dijana Stavrić, učenica muzičke škole Mokranjac, profesor Vladimir Marković. Njen klavirski saradnik, profesor Julijana Šulović, izvešće baladu od Ante Grgina. I samo da kažem da je se pokazalo da oni koji osvoje nagradu na takmičenju Konjović imaju kasniji uspjeh, tako da je ova mlada umetnica osvojila prvu nagradu u Parizu uskoro i svirala sa ansamblom Duša Skobran na Kolarčevoj zadužbi. Odlično. Slušamo vas sada. Hvala što ste se nama i hvala svima vama koji ste bili uz jutarnji program RTS-a. Vidimo se ponovo sutra ujutru. Prijetno.